Šok. Kao bomba je jučer odjeknula vijest da se oženio bivši učesnik Elite 8 Andrij Savković, koji je diskvalifikovan iz ovog reality formata. Naime, on se uključio u live na TikToku sa bivšom učesnicom Milicom Viličković, te je tako otkrio nove detalje o odnosu sa njom. Na Tinderu sam je upoznao, tata mi je 86, mama 84, ona 87, oni su tu generacija, mojima je bilo okej da budem sa njom, zato što sam se konačno smirio i baš su je prihvatili, rekao je Andrej. Kad si je verio, pitala ga je Milica. Pa ima jedno 15 dana. U trenutku kada sam je verio, bili smo zajedno mjesec i po dana, dodao je on. Da zaključimo, oženio se bivši učesnik Elite 20 godina starijom ženom, a sada je otkrio i gdje su se upoznali.